Zaštita životne sredine i bolje okruženje za život ljudi jedan je od prioriteta Evropske unije, poručio je šef delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasador Emanuel Žiofre, i naglasio da je odgovorno upravljanje otpadom veoma važno. Iz tog razloga Evropska unija je u partnerstvu sa Ministarstvom zaštite životne sredine i gradom Suboticom učestvovala u izgradnji postrojenja regionalne deponije. Naravno, i građani treba da urade svoj deo posla, ako mogu da kažem. Rečeno mi je danas da za nekoliko nedelja će krenuti da se postavljaju kante, različite kante po gradu, kako bi se reciklabilni od nereciklabilnog otpada već na samom početku odvajao i kako bi se postao separacije otpada ovde u ovom postrojenju olakšao. Naravno, čitav ovaj proces zahteva vreme, zahteva rad na tome da se poveća svest među građanima, da se poveća razumevanje i faktički da se uključi celokupna zajednica u proces upravljanja otpadom. Izgradnja regionalnog centra stvorila je uslove za unapređenje sistema upravljanja otpadom u Subotičkom regionu, dodao je gradonačelnik Bakić, i podsjetio da su se tokom 2022. godine stekli svi neophodni uslovi da od naredne godine pokrivenost grada bude 100%, nakon čega će uslediti sanacija nesanitarne gradske deponije Aleksandrovačka bara. U razgovoru sa njihovim ekscelencijama danas dao sam obećanje da će lokalna samouprava zajedno sa regionalnim centrom za upravljanje otpadom od naredne godine 100% upravljati otpadom na teritoriji grada, a trenutna gradska deponija Aleksandrova bara u Aleksandrovu, mesnoj zajednici Aleksandrovu, će ići u zaborav, u prošlost i bit će izvršit će se sanacija njena. Ministarstvo zaštite životne sredine uložilo je 3 miliona evra u projekat regionalne deponije, podsjetio je državni sekretar Robert Jakša, i zaključio da je ovaj centar veoma važan za Severnobački i Severnobanatski okrug, u kom živi oko 260.000 ljudi. Mogu reći da je jedan od retkih okruga koji ima regionalni centar sa upravljanjem, koji postoji sve evropske standarde, ima sve, i primjer će biti za rešavanje regionalnih centara i rešavanje upravljanja otpadom u Srbiji. Regionalna deponija pokriva teritoriju grada Subotice, 6 opština: Kanjiže, Sente, Čoke, Novog Kneževca, Malog Iđoša i Bačke Topole.